Iskrene namjere Demokratske fronte Željko Komšić da napravimo promjene u ovoj državi uopšte nisu upitne. Mi ne tražimo samo vaš glas, već vašu podršku za ono što želimo uraditi za svoju domovinu i njene građane. Ovim putem pozivamo sve građane Unsko-sanskog kantona da dođu na predizborne skupove i to 8.10.2014. godine u 18 sati na Trgu Ljiljana u Cazinu, te istoga dana u 20:30 na Gradskom trgu u Bihaću, te se sami uvjere šta želi Demokratska fronta Željko Komšić i njeni kandidati na čelu sa predsjednikom Željkom Komšićem. Dođite, poslušajte nas i sami se uvjerite u naše iskrene namjere. Sazivanje vanredne sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona dok traje izborna kampanja radi davanja saglasnosti za povlačenje 4,2 miliona konvertibilnih maraka koje je Unsko-sanski kanton dobio u raspodjeli sa Međunarodnim monetarnim fondom jeftini je pokušaj posljednje financijsko-razbojničke operacije nad budžetom Unsko-sanskog kantona koju Lopovača želi izvesti u saradnji sa svojim partijskim kooperantima. Lipovači i SDP u tih 4,2 miliona MMF-ovog kredita trebaju isključivo sada dok traje izborna kampanja, te se postavlja pitanje šta je gospodin premijer radio do sada, kada je dozvolio da ne nagomilaju obaveze budžetskim korisnicima. Valjda je svima jasno da se finansiranje budžetskih korisnika vrši iz budžeta, a ne zaduženjima koje će naše pokoljenja morati vraćati. Ovo pokazuje da premijer nije dorastao poslu kojeg obavlja i da je ovom narodu potreban kvalitetni čovjek, a ne čovjek koji svakih izbora obećava brda i doline. SBB upoznaje građane Unsko-sanskog kantona da je prije 4 godine SDA uradila isto, 7,5 miliona konvertibilnih maraka od MMF-a provukla je amandmanima kroz kantonalni budžet za 124 izborna projekta asfaltiranja krajiških čuka i sličnih programa kupovanja birača tuđim parama koje će vraćati naredne generacije Bosanaca i Hercegovaca, stoji u saopćenju. Vaše večerašnje prisustvo govori o tome da je i Vitez odlučno započeo povijesni proces promjena Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. Ukidanjem kantona vama će biti bolje, meni kao mladom pojedincu će biti bolje i svim mojim vršnjacima za čiju ću se budućnost izrazito boriti. Nedopustivo je više da nam uništavaju mladost, budućnost i život općenito. Mladi odlaze iz države, nezadovoljni su, ali ja neću otići. Ja ću se boriti jer je ovo moja zemlja i želim ovdje živjeti sa svojom generacijom. Nemojte trpiti. Izađite na izbore 12. oktobra i glasajte za ukidanje kantona i doprinosa na plaće kako bi osigurali uvjete za ekonomski oporavak i nova radna mjesta, poručio je sinoć na proslavi boljitka povodom historijskog početka procesa promjena Ustava Federacije Bosne i Hercegovine i ukidanja kantona tajnik mladih za boljitak i kandidat za Skupštinu Srednjobosanskog kantona Boris Ljuboje. U Vitezu su jučer u toku dana mladi za boljitak Srednjebosanskog kantona organizovali i potpisivanje peticije Slušaj srce, reci da ukidanju glomazne i neefikasne administracije i skupe federacije. Nakon nesebične podrške građana ovog privrednog centra Srednje Bosne peticiji boljitka za ukidanje kantona, Vitežani su se i u velikom broju odazvali proslavi povodom početka procesa ukidanja kantona, koju je svojim prisustvom uveličao i predsjednik boljitka Mladen Ivanković Lijanović. U prepunoj sportskoj dvorani u Ilijašu sinoć je održan predizborni skup stranke Demokratske akcije na kojem su prisutnim članovima i simpatizerima ove stranke obratio kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. On je istakao da će se SDA zalagati za očuvanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, jačanje države te razvoj ekonomije i zapošljavanje nezaposlenih ljudi. Naglasio je da stranka Demokratske akcije treba 300.000 glasova i snažan probosanski front koji će zaustaviti pokušaj ugrožavanja teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, dati sigurnost za građane te omogućiti razvoj ekonomije. Učili smo politiku od velemajstora Alije Izetbegovića i Sulejmana Tihića. 100 problema ima ova zemlja, 100 potreba, 100 pitanja, a odgovor je u jedinstvu koje nam vraća snagu, kazao je Izetbegović, koji je protukandidatima poručio da je SDA najjača politička snaga u Bosni i Hercegovini. Asim Sarajlić, potpredsjednik stranke Demokratske akcije Bosne i Hercegovine i nosilac liste za predstavnički dom parlamenta BiH, rekao je da je došlo vrijeme da se naš narod i zemlja ekonomski uzdižu, što pokazuje rad Bakira Izetbegovića koji donosi investicije u Bosnu i Hercegovinu. Zbog toga i zbog budućnosti i naše djece, podržimo Izetbegovića i kadrove, jer samo je u jedinstvu naša snaga i pobjeda, kazao je Sarajlić.